U okviru 13. Međunarodnog simpozijuma poljoprivrednih nauka i 19. savjetovanja inženjera poljoprivrede Republike Srpske, Mišoviti gradski hor Tribun je priredio koncert za sve Trebinjce i učesnike simpozijuma. Gost večeri bila je Anja Đurić. Mješoviti gradski hor Tribunija priredio je koncert za sve Trebinjce i učesnike 13. Međunarodnog simpozijuma poljoprivrednih nauka i 19. savjetovanja inženjera poljoprivrede Republike Srpske. Radmila Anđelić, član hora od njegovog osnivanja, kaže da se oni uvijek rado odazovu na sve manifestacije u našem gradu. I ovaj put smo se odazvali i želimo da doprinesemo i na ovaj način događaj koji se odvija u našem Trebinju. Kao i uvijek do sada, par kompozicija koje ćemo večeras izvesti. To su kompozicije koje mi pripremamo i inače uvježbavamo tokom rada našeg hora. To će biti par kompozicija pod dirigentskom palicom naše Aleksandre Rajković, koja vodi ovaj hor. Tako da se nadamo da ćemo se odužiti Trebinju, ali i da će onim koji su prisustvovati ovome koncertu biti večeras ugodno i lijepo. Smatramo da grad Trebinje treba da ima gradski hor. Trebinje je dovoljno kulturna sredina da mora i da održava, da ima ovako nešto. Gost večeri bila je mlada Trebinjka Anja Đurić, koja se predstavila pjesmama Mi smo djeca neba i jutros mi je ruža procvjetala. Do sada je bila učesnik brojnih festivala, gdje je osvajala prva i druga mjesta. Nastavit ću dalje da se bavim muzikom, imamo planu da snimim još jednu pjesmu svoju. Također sam snimila i prije, Kosovski božur i mnogo volim to da radim i nastavit ću. Hor Tribunije poručuje da uprkos izazovima nastavlja sa radom, te apeluju na prijavu novih članova koji su uvijek dobrodošli.